Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Poznati glumac Halil Ibrahim Džejhan dao je iznenađujuće izjave u seriji Emanet je liku Jamana. Omiljeni glumac je sa publikom dijelio slične karakteristike između Halila i Jamana. Halil Ibrahim Džejhan je dajući ove izjave dao priznanja koja će šokirati sve. Prema Halilu, Jaman je lik vrlo jasne sličnosti. Jaman uspijeva pronaći logična rješenja za sve nezgodne situacije u koje upada, ističući da Jaman uvijek donosi logičnu odluku. Halil Ibrahim Džejhan je objasnio da i on ima sve te karakteristike. Tu se ne završavaju zajedničke karakteristike Halila Ibrahima Džejhana i Jamana. Halil Ibrahim Džejhan poredi Jamana sa samim sobom po njegovom dostojanstvu, staloženosti i unutrašnjem svijetu. Halil Ibrahim Džejhan je, objašnjavajući svoje zajedničke karakteristike sa Jamanom, objasnio i detalje o Jamanu koji su mu smetali. Halil Ibrahim je bio veoma šokiran i tužan onim što je Jaman prošao u prošlosti. Halil Ibrahim Džejhan je naglasio da TV serija Emanet i lik Jaman imaju posebno mjesto u njoj, jer zgodni glumac je svoj vrhunac u karijeri dostigao serijom Emanet i likom Jamana koji je glumio. Halil Ibrahim Džejhan nikada nije očekivao da će biti uspješan u međunarodnoj areni prije emitovanja serije Emanet. Detalj koji je najviše obradovao Halila Ibrahima, koji je za kratko vrijeme postigao veliki uspjeh, jeste to što su seriju gledali ljudi iz različitih kultura. Halil Ibrahim Džejhan je na novinarsko pitanje odgovorio: hoćete li učestvovati u golišavim scenama? Iako je Halil Ibrahim Džejhan rekao da ne želi da učestvuje u projektima koji će služiti kao primjer, odnosno da želi da učestvuje, pardon, objasnio je da bi mogao učestvovati i u nagoj sceni, ako je potrebno, ako je ta scena važna za projekat. Veliki pozdrav!